za predsjednika upravnog odbora kluba u četvorogodišnjem mandatu na skupštini koju su sazvala i u izboru odlučivala 32 člana od 55 kojima mandat ističe 13. avgusta. Istovremeno nastavku legalno zakazane skupštine kluba 11. maja jednoglasno su stavljene van snage odluke o izboru predsjednika Zorana Pavlovića i svih organa kluba, o čemu smo već izveštavali u programu RTV-a. Poverenje za funkciju predsjednika Skupštine Vojvodine dobio je nekadašnji fudbaler tog kluba Milan Davidov.